Prema podacima Ministarstva financija, javni sektor trenutno zapošljava 781.000 od ukupno 1.700.000 zaposlenih. Istovremeno je taj javni sektor skup, spor, neefikasan i u društveno neprihvatljivoj meri konrumpiran. Analiza Centra za istraživanje u privredi pokazala je da zaposleni u srpskoj administraciji i javnim preduzećima u proseku efektivno rade svega oko 4 sata dnevno ili upola manje od radnog vremena na koji su obavezni prema zakonu. Istovremeno je utvrđeno da radnici u domaćim privatnim preduzećima rade u proseku više od 7 sati dnevno. Ukoliko bi se vlada odlučila, na primjer, na oštro kresanje javnog sektora od 100.000 zaposlenih, to bi omogućilo uštedu na godišnjem nivou verovatno i do 500 miliona evra ili više od trećine minusa u državnoj kasi koji je težak 1.400.000 evra. Ali još se ne zna šta će vlada predložiti po pitanju njihovog socijalnog zbrinjavanja, kao ni šta tačno podrazumeva ideja da oni budu prevedeni u privatni sektor. Isplata aprilskih penzija za vojne penzionere, penzionere samostalnih delatnosti i za bivše poljoprivrednike počinje sutra 6. maja saopšteno je iz PIO fonda. Prema statističkim pokazateljima, poljoprivredni penzioneri su kategorija sa najnižim primanjima, s obzirom da su tokom prethodnog meseca srednji mesečni iznos u visini od 10.227 dinara primila 166.000 od ukupno 212.000 poljoprivrednih penzionera. Srednja mesečna primanja penzionisanih lica samostalnih djelatnosti iznosi 24.900 dinara, dok su u ovoj kategoriji evidentirane 73.000 lica. Vojni penzioneri su najmalobrojnija kategorija penzionera, s obzirom da je njihov broj približno 44.000 sa srednjim mesečnim primanjima oko 45.500 dinara. U Kočanskom selu Orizari od 2. do 4. maja održan je folklorni festival tradicionalne džurđevdalanske pesme, kola i običaj na kome su uzeli učešće i tlanovi folklorne sekcije Sportskog društva mladosti iz Boslegrada. Tokom prvog dana festivala u Domu kulture u Orizarima održan je koncert narodnih pesama i igara. Drugi dan je bio posvećen šetnjama u prirodi, a uveče na letnjoj sceni u Kočanima održan je koncert svih folklornih ansambala učesnika festivala. Treći dan festivala je bio posvećen tradicionalnim običajima i spremanju tradicionalnih jela u spratnju narodnih pesama i igara. Organizator festivala je folklorni ansambl Ljubčo Stanov iz sela Orizari. Prevoz i učešće naših folklorista omogućila je opština Boslegrad s opstvenim sredstvima, rekla je za naš program Giljana Kotev, sekretar sportskog društva Mladost. Povodom 70. godišnjice bitke na planini Crnook, opština Boslegrad i savese Boraca Nora sutra će ispred spomenika na mjestu zvanom Kinstan odati poštu palim borcima u borbu protiv fašističkih okupatora. Na spomen pločic već će položiti delegacije iz Surdulice, Vranja, Kumanova i Boslegrada. Istog dana od 12. sati biće održana svečana sednica za Boraca kada će organizatorima i pojedincima biti uručene zahvalnice. Svake godine 6. maja Pravoslavna crkva proslavlja svetog velikomučenika Georga Pobedonosca. U svim eparhijama će se služiti sveta liturgija koja će u Boslegradskoj crkvi Roždestvo Presvete početi u 8.30 minuta, rekao je za naš program otac Zoran Stojanov. U selu Donja Tlamino, gde će se održati i seoska slava, prazničnu svetu liturgiju će 6. maja od 10 časova vršiti otac Joan uz pridužbu oca Zorana. Tog dana u selu Donja Tlamino očekuju se vernici i gosti iz Makedonije i Bugarske, rekao je Vinko Hristov, predstavnik crkvenog odbora ovog sela. Po njegovim rečima biće održani i prigodan kulturni program na kome će učešće uzeti i duhovni hor Biblioteke Bratstvo iz Čustendila. U zgradi Doma kulture će biti otkrivena ploča u znak zahvalnosti profesoru Pavlu Stojmenovom, koji je dao doprinos u duhovnom i sveopštom razvoju Donjeg Tlamina, rekao je Hristof. Rezultatom 3-2 Boslegradska mladost je minule srede pobedila tim Morave u okviru okružnog nadmetanja Kupa Srbije. Ovom pobedom zarani su ostvarali prolaz u polufinale gde ih čeka duel sa ekipom Dinama iz Vranja. Utakmica je zakazana za sredu 7. maja na stadinu Peskara od 16 časova i 30 minuta. Što se tiče redovno kola okružne lige, zeleni su juče kao gosti igrali nerešeno 1-1 sa ekipom Alakinca. Ovim nerešenim rezultatom i osvajanjem jednog boda, mladost je sa 47 bodova zadržala četvrto mesto na tabeli. U narednom 25. kolu naši futbaleri su slobodni. U našoj opštini sutra prepodne promenljivo oblačno, posle potne postepeno razvedravanje. Jutarnja temperatura vazduha 4, najviša dnevna 16 stepeni. Povremeno će duvati severoistočni vetar brzinom od 1 metra u sekundi.